Isplata drugog dela novembarskih penzija počinje sutra, 24. decembra, dostavom na kućne adrese i preko šaltera pošta, a u sredu, 25. decembra, svoje prinadležnosti moći će da preuzmu penzioneri preko tekućih računa, piše u saopštenju PIO fonda. Zvanični devizni kurs dinara danas je 117,52 za evro, objavila je Narodna banka Srbije, a u odnosu na evro dinar je jednake vrednosti kao pre mesec dana za 0,6% jači nego pre godinu dana i 0,6% jači nego na početku godine. Od početka akcije besplatnih zdravstvenih pregleda gotovo 375.000 građana Srbije bilo je na preventivnim pregledima. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar kaže da je kod 8.764 pacijenata na vreme otkrivena bolest koja je izlečiva. Ističe da će biti nastavljeno sa zapošljavanjem mladih lekara i najavljuje da će žene koje budu donirale jajne ćelije dobijati novčanu nadoknadu. Ministar Zlatibor Lončar kaže da je doneta odluka da se ženama i devojkama plaća za doniranje jajnih ćelija, jer ta praksa nije zaživela u Srbiji, iako su svi uslovi obezbeđeni. Više nam se to isplati nego da uvozimo jajne ćelije, objasnio je Lončar. Danas je počela 11. zimska škola za poljoprivrednike koju organizuje Poljoprivredna savetodavna stručna služba Agroznanje Zaječar. U prostorijama Privredne komore i Boljevačke lokalne samouprave do 25. decembra svi zainteresovani poljoprivrednici mogu prisustovati stručnim predavanjima iz oblasti ratarstva, povrtarstva, voćarstva, vinogradarstva i stočarstva. Na seminaru će biti reči o programu podrške poljoprivredi koju grad Zaječar nudi, o tehnologijama pčelarenja, procesu diverzifikacije, ali i o načinima kako ostvariti dodatne prihode na gazdinstvu. Tema seminara biće i unapređenje proizvodnje mleka i mesa u cilju povećanja konkurentnosti poljoprivrednih gazdinstava, kao i značaj interesnog udruživanja i osiguranja u poljoprivredi. U Centru za kulturu u Kotlovcu u subotu uveče održan je prvi godišnji koncert gradskog folklornog ansambla Zora pod upravom Nenada Petkovića. Gosti na koncertu bili su folklorna sekcija društva Roma Jovica i oca Mihajlović iz Zaječara i kulturno-umetnička društva Slavko Gajin iz Vojke, Žabar iz Žabara i Kolo iz Knjaževca. Publika je bila oduševljena vrhunskim folklornim koreografijama i umetnošću izvođača kako gradskog folklora, tako i gostiju. Koncert je posvećen Jovici Mihajloviću i oci, nedavno preminulom organizatori kulturno-umetničkih manifestacija u ustanovi Zoran Radmilović, čijoj je porodici posthumno uručena zahvalnica za njegov doprinos razvoju gradskog folklornog ansambla kao i kulturnog amaterizma na području grada. Zahvalnice su uručene i predstavnicima gostujućih kulturno-umetničkih društava. Kolovozi prvog, drugog i trećeg prioriteta u Timočkoj krajini su mokri zbog pojave magle na deonicama koje se prostiru duž rečnih tokova Kotlina, Klisura kao i na putnim objektima preko reka. Vidljivost je smanjena od 25 do 100 metara. Sitnih odrona ima duž svih nestabilnih kamenih kosina u Klisurama, usecima, zasecima, a najizraženiji su na Đerdapskoj magistrali. Na državnom putu Paraćin-Zaječar na deonicama Donja Mutnica, Krivovirsko brdo i Mirovo, kao i na putu Grljan-Vratarnica koje se nalaze u trasu izgradnje gasovoda Turski tok, moguće je stvaranje blata na putu u dužini od 100 do 300 metara. U poslednjem kolu prvog dela sezone druge lige Istok odbojkašice Zaječara su na svom terenu savladale odbojkašice Desetke iz Niša rezultatom 3-0. Ovom pobedom u derbiju kola prvi deo sezone odbojkašice Zaječara završile su na prvom mestu sa maksimalnim brojem poena. Do kraja dana u Zaječaru oblačno sa kišom, najviša dnevna temperatura 9 stepeni.